Na prvom mjestu da se zahvalim dragom Bogu da smo živi i zdravi, da se opet družimo, da smo na okupu. Na drugom mjestu da se zahvalim našim musafirima, došao je naš dragi ministar za boračka pitanja, federalni ministar za boračka pitanja, profesor dr. Slavko Duparević, Tuzlak, koji evo već drugi put kod nas u gostima i ne samo u gostima, širom Bosne i Hercegovine ide od kuće do kuće, i sad smo imali smo kretanje. Imali smo situaciju da smo mogli ručni vajda, da Allah Kabul i Seba upiše, bolestan je, ministar bili smo u kući i predsjednik, naš federalni poslanik Šiši Brahim, zajedno smo bili i Fajo koji ga redovno dijareti i bili smo u prostorijama i tako dalje i tako dalje. Ja ću samo na uvodu da kažem da se zahvalim našim gostima, hvala što ste došli. Nemojte zaboraviti, četvrtog aprila, već za nekoliko dana, mislim da to pada već sljedeći ponedjeljak, Batov svake godine obilježava Međunarodni dan zaštite od mina. Mi koji smo stradali od mina i koji smo direktno se susretali s minama, našim hendikepom pokazujemo društvenoj javnosti da su mine opasnost koje prijete i koje vrebaju. Mi smo ovih dana svjedoci da je mine poginuo i tako dalje. Mi znači ovim turnirom u Seljašu družimo se, posjelimo, pojedemo, popijemo šta ima, gađamo, rekreiramo se, pomogli nam udruženje Seljački klub Denica i Seljački klub osoba s invaliditetom. Znači i u ponedjeljak i za 16 sati ćemo tamo biti, ako volja da obilježimo ovaj datum i ja vas već na njih pozivam. I muhabeti također idu dalje. Hvala što podržavam, kad uđe poruka i tako dalje, ja vam kad vidite konkurs oglase, kad vidite, molim vas dođite i bit će tu i pozorišnih predstava, interesantnih izlagača, akademskih profesora i tako dalje i tako dalje. Molim vas nemojte ostati po strani i kući. Dalje, vi ste svjedoci da je federalna vlada Federacije Bosne i Hercegovine sa novim premijerom i kažem u segmentu vlade i Ministarstva za boračka pitanja sa našim dragim profesorom dr. Slavkom Duparevićem, ministrom, krenula je jedan jak iskorak u kontekstu da se promijeni slika i prilika i na ekonomskom, ovamo i na našem, kažem, drugom planu, boračkom planu i mi smo skloni da sve živo kritikujemo i da se kažem kritički osvrćemo. Mi znamo da je dosta problema koji su sve ove godine gurani po ćilim, nagomilavalo se i tako dalje i tako dalje i dosta puta postoje reakcije koje su, kažem, direktno rezultat i plod koji su dosta plod neznanja, ali evo da ne bi i druge i treće ruke, ja sam vas sve poslao i društvenu širu realno da dođe večeras i da pita, da čuje ono šta ministar to kaže. Znači i da vidimo šta je to što vlada federacije u kontekstu Ministarstva za boračka pitanja poduzela da je pomogla boračkoj populaciji i koji su to konkretni koraci projekti. I s druge strane da vidimo, kažem, gdje smo mi u svemu ovome i možemo se uklopiti tako god, gdje su realne šanse i tako dalje i tako dalje. Ja bih vas zamolio da, pošto ćemo imati tamo taj osvježenje, ali nekoliko potrebina pustili da ljudi nešto pitaju, onda pitaju za svoju nenuše, možda se u kinicu i za tako dalje. Ja bih vas zamolio, znači, da poslije izlaganja ministra, kad završimo ovaj panel, evo jedna ne može uspjeti ova prezentacija, ministar sve to ima u glavi, da uz koktel tamo pojedinačno, grupno, kako god hoćete, pitate ministra sve što vas boli, zaista, kaže malo prije kad nam je došao u goste, kad smo tamo kad smo to ugostili, kaže ne bojim se kad sam u borcima, najljepši mi kad sam u borcima, najsigurniji sam, pa jednostavno čovjek je takav kakav jeste, vi ćete tu prirodnost njegovu, priđite, pitajte šta vas tišti, vjerujte, sa svakim će pozgovarati, sa svakim će otvoriti svaku temu, vjerujte, nije sakriven, nije nikakav tabu i tako dalje i tako dalje. Da ne širim dugo, jedan kad bude akšan ko će me napusti, neko rekao na ide u džamiju, da nemojte da vas osim u duši, a s druge strane kažem da se družimo, ima i utakmica, ko će imao voli loptu, nek ide da loptom, ja dajem riječ ministru, profesoru, doktoru, on je docent doktor, ali ja to iz poštovanja slutim, docent doktor Slavko Duparević iz Tuzle, naš dragi prijatelj. Želim članove porodica šehida i poginulih boraca, ratne vojne invalide, saborce, borce, ostale prisutne, najtoplije poselamiti, pozdraviti, prenijeti vam selame od premijera Novalića i reći da mi trenutno u vladi imamo
pored premijera još, dakle, tri ministra koja su direktni učesnici odbrambeno-oslobodilačkog rata, učesnici odbrane Bosne i Hercegovine od agresije i, dakle, ovo je jedna specifična vlada i potom ona je pitanju da je i ministar za izbjegla i raseljena lica, ministar poljoprivrede i ministar za borce, dakle, pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine i premijera koji je također, evo, nažalost, stradao, jedan dio ruke izgubio u ovo agresiji. Dakle, onaj, čini mi se da razumijemo ovu populaciju, dolazimo iz te populacije, dolazimo iz tih kategorija i ja ću pokušati, kratko, malo su me zadužili da ono prezentiram šta je uradila vlada, šta su pojedini segmenti u toj vladi koji pokrivaju određena ministarstva uradila u smislu da, dakle, imate tu informaciju i naravno na kraju ću glavnu stvar govoriti o ministarstvu za boračka pitanja. Kad je u pitanju vlada, ključni i glavni projekat oko kojeg se vrtimo jeste ekonomsko jačanje države Bosne i Hercegovine, a glavni problem je, dakle, nezaposlenost i bilo je stagniranje u, prije svega, proizvodnji u drugim segmentima koji ekonomskim aspektima našeg društva, tako da smo mi u 2015. godini prije svega tražili projekte, radili na projektima sufinansiranja samozapošljavanja, sufinansiranja zapošljavanja. U tom kontekstu smo tražili usvajanje i usvojenje novi zakon o radu, set uredbi koje definišu olakšice za prvo zapošljavanje, zapošljavanje posle dužeg prekida i sankcije za zloupotrebu, uvođenje moratorija na zapošljavanje u javnoj upravi. Dakle, tu smo htjeli da presječemo novo zapošljavanje u javnoj upravi da bi omogućili sredstva za dakle, pomoć privredi za zapošljavanje u realnom sektoru, smanjenje i nadzor javne potrošnje, smanjenje opterećenja na rad, reforma tržišta rada, aktiviranje raspoloživih resursa Bosne i Hercegovine, potpora privredi i privrednim aktivnostima, borba protiv korupcije i reforma socijalne zaštite. To je, dakle, bilo u 15. a onda u 16. je otpočeti proces uvezivanja radnog staža, to smo stavili sebi kao jedan od prioriteta, primjenom takozvanog temporalnog modusa, znači djelomično plaćanje uvezivanja radnog staža za one koji pristižu za penziju na osnovu starosti i prvi 60 miliona je u ovoj godini planirano upravo za taj projekat uvezivanja radnog staža. Znamo da je veliki broj naših građana koji su radili u državnim kompanijama iz raznoraznih razloga ostali u tome uskraćeni. Sljedeći korak je kroz ovu reformu penzionog da smanjimo raspon između najveće i najniže penzije. To je neki socijalni pristup. Redefinicija ulogi Razvojne banke i Fonda odrast, znači želimo da i Razvojna banka i Fond odrast i druge naše institucije prije svega budu u funkciji privrede, donošenje zakona o strateškim investitorima, dakle, prije svega da olakšamo svima onima koji žele da ulažu u razvoj, zapošljavanje, korištenje neperspektivne državne imovine za potrebe formiranja industrijskih i slobodnih zona, tražili smo od svake općine da se to formira, Direkcija za upravljanje privrednim društvima, dakle, povezanim agencijama, zavodima, u većinskom vlasništvu Federacije BiH, uvođenje privatnog kapitala kroz javno-privatno partnerstvo u svim segmentima društva, nastavak održive gradnje uz pomoć novih izvora, formiranje agrofonda, agrobanke, ravnomjerno, dakle, razvoj u oblasti poljoprivrede i ukidanje komisija i formiranje agencije za koncesiju. Znamo, svi govorimo kako Bosna i Hercegovina ima značajne prirodne resurse da se eksploatišu svakodnevno, a da se objektivno vrlo malo naplaćuje koncesije. Registracija poslovne aktivnosti za jednu konvertibilnu marku za mlađe od 30 godina na šalterima općine. Želja nam je da učinimo sve, da pomognemo da
mladi ostanu ovdje da dobiju posao, a ne da, dakle, imamo situaciju u prošloj godini oko 20.000 oko 19.000 novorođenih, oko 20.000 je umrlih u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dakle, imamo situaciju da imamo, dakle, prvi put više onih koji su umrli od onih koji su rođeni. Aktivnost oko identifikacije, definicije i kontrole svih parafiskalnih nameta na svim nivoima, znači vi na onu platu i u privredi imate jedan niz nameta od vodne naknade, naknade za šume, za turističke zajednice, notarske i ostale, pa je onda te firme su opterećene i naravno zbog tih svih nameta manje ostane za razvoj, za zapošljavanje i tako dalje. Posebno smatramo da treba izvršiti dodatno oporezivanje dobitaka od igara na sreću. Imamo nevjerovatnu stvar koliko su malo oporezovane kockarnice, a znamo šta nam one čine na cijelom prostoru. Redefinicije rada po osnovu ugovora o djelu, dakle prije svega da sve ubacimo u sistem onaj redovnog finansiranja, redovnih plata, radnih mjesta i tako dalje. Uplata svih davanja na dva zato predviđena računa, umjesto sadašnjih kad imate firmu, imate uplatu na 10 računa raznoraznih. Ukidanje neoporezivih stavki, program restrukturiranja javnih preduzeća koji posluju sa gubitkom i stalno uvođenja, dakle, nadzora od strane države na tim preduzećima i izbalansiran pravilnik o plaćama, naknadama, paušalima, odvojenim životima za sve nivoje vlasti u javnoj upravi. Nadzor i budžetiranje materijalnih troškova, dakle, korištenje auta, telefona i tako dalje, izmjena kolektivnog ugovora o javnom sektoru, zakona o državnim službenicima u javnom sektoru, znači u toku je izmjena tog zakona i, dakle, imali smo vječite sekretare, vječite pomoćnike i tako dalje, bez obzira na njihovu stručnost i uspješnost, i izvršiti analitičku procjenu radnih mjesta prema stvarnim nadležnostima javnih institucija, utvrditi objektivan broj zaposlenih, koliko to treba u administraciji, i ono što je sad možda, evo, bitnije od ovih nekih, vlada federacije je sačinila sebi jedan trogodišnji plan, projekat investiranja, dakle, sačinjen je program od nekih prvih 100 projekata i ukratko iz toga ja sam izvukao, znači, ovo da se planira investirati u energetski sektor, to je ono s čim Bosna i Hercegovina vjerovatno je i najviše, ima najviše potencijala, dakle, planira se investirati preko 11 milijardi u energetski sektor, prije svega hidro i termoelektrane i naravno ulaganje u naše rudnike. Preko 7 milijardi se planira investirati u komunikacije, dakle, autoputeve, puteve i željeznice, negdje oko 91 milijon u poljoprivredu, 340 milijona se planira investirati u vodosnabdijevanje i, naravno, to su u pitanju vodosnabdijevanje i odvod otpadnih voda i također u dodatno investicija u privredu, dakle, prije svega se misli na pomoć privrednim firmama koje razvijaju te nove projekte, dakle, novih 50 miliona. Kratko ovdje, dakle, želim vam reći da smo imali u proteklom periodu u 2014. zastoj rasta GDP-a Bosne i Hercegovine, dok imamo u 2015. povećanje društvenog proizvoda i oporavak, dakle, kompletne industrije, oporavak industrijske proizvodnje. Imali smo, dakle, rast industrijske proizvodnje stalno u povećanju i imali smo u maju 2015. godišnji indeks rasta negdje i preko 106, međutim, on se sada negdje ustalio oko 104, između 102 i 104 za 2015. a bio je, dakle, u 2014. negdje oko 96 do 98. Znači, imamo
zaista pokazatelje da se naša industrija oporavlja, da je povećanje proizvodnje i to nam daje dobar optimizam, jer automatski s povećanjem proizvodnje mi rješavamo jedan od velikih znači problema u proteklom periodu, a to je bio debalans u dakle uvoz izvoz. Imamo sad značajno povećanje izvoza, na to su uticali nekoliko projekata, jedan od velikih projekata koji utjecao na povećanje izvoza je i potpisivanje ugovora sa Turskom, izvoz mesa iz Bosne i Hercegovine, ali uopšte, dakle, oporavkom privrede, povećanjem privredne proizvodnje došlo je i do značajnog povećanja izvoza, a time, dakle, smo i značajno povećali pokrivenost izvoza, uvoza u izvoznim. Također, jedan za nas vrlo važan pokazatelj zaposlenost i nezaposlenost. Imamo dakle situaciju da se iz mjeseca u mjesec povećava broj uposlenih, tako da smo u 2015. više od 11.000 novo uposlenih, povećao se za više od 11.000, a istovremeno se dakle smanjuje broj nezaposlenih. Nisu to spektakularni rezultati, ali jesu dobri pokazatelji, trendovi u dobrom pravcu ide i to je dakle osnovni zadatak u 2016. da nastavimo i zbog toga smo dakle prije svega iz svih ovih ušteda iz zaustavljanja zapošljavanja administracije uspjeli 50 miliona konvertibilnih maraka odvojiti i usvojiti program raspodjele sredstava za prvo zapošljavanje mladih do 30 godina. Ta sredstva su raspodijeljena po kantonima i to na osnovu, znači, procentualno učešće u kantonu ukupnom broja nezaposlenih u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dakle, tako je Zeničko-Dobojski kanton dobio 9.385.000 i tako dalje, da ne nabrajam. I mogu vam reći da je Zenički kanton među prvim kantonima koji je ispunio traženu kvotu i prijave firmi, što govori da je ovdje vrlo, vrlo živa aktivnost. Čim se raspisao javni poziv, među prvim kantonima koji je odmah prijavio mlade prvo zaposlenje je bilo sa područja Zeničkog kantona i zaista to govori i o vašem aktivitetu, ali i naš plan je da nastavimo s ovim ulaganjem sredstava u zapošljavanje i samozapošljavanje, a da to izvlačimo iz drugih dijelova, dakle uštedom novozaposlenih u administraciji i naravno drugim uštedama. I mislimo da također očekujemo da ćemo imati za ovaj projekat pomoć Svjetske banke, koja je također najavila dakle pomoć, jer jednostavno jedan od ključnih problema je nemogućnost da mladi zasnuju radni odnos, a time i da ostanu u Bosni i Hercegovini da grade državu. Pored dakle ovog projekta koji radi vlada preko Ministarstva za dakle razvoja poduzetništva i obrta, Ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva ima godišnji projekat ukupna vrijednost 65 miliona i 800 hiljada. Namjena tog programa podrška proizvodnji kroz model poticaja proizvodnje, a plaćanje u sklopu mjera strukturalne politike kroz model podrške dohotku, model kapitalnih ulaganja, ruralnog razvoja i ostalih struktur projekata. Korisnici projekta, dakle, su oni klijenti upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i registar klijenata. Ovdje želim da još jednom vas informišem, dakle, vi ste to vjerovatno dobijali, ali ovo je jedan prostor izdvajanja sredstva u poljoprivredi, mogućnost da naši saborci registruju poljoprivredno gazdinstvo, da povuku ova sredstva iz Ministarstva poljoprivrede. Dakle, u 3 godine Ministarstvo poljoprivrede plaća doprinose registrovanim poljoprivrednim proizvođačima, mogu aplicirati na ova sredstva. U prvoj godini 100%
doprinose, u drugoj 75 i u trećoj 50. I ovo je neka prilika i šansa onima koji se bave poljoprivredom da na taj način budu i zdravstveno, socijalno, penziono osigurani, tako što će aplicirati na ovaj projekat i povući ta sredstva. Također, značajna sredstva kad su u pitanju zapošljavanje i pomoć, dakle, u konkretnim projektima, ide i preko Ministarstva za raseljenih osoba i izbjeglica. Tu također imamo dakle negdje oko 35 miliona maraka, sve ukupno, svi projekti. Dakle, evo, samo ću kratko reći da je budžet negdje 5 miliona i 400, Saudijski fond 1 milion i 900, ostali fondovi 860, i on je raspoređen, dakle, i jednim dijelom i preko Svjetske banke, 3 miliona i 360 je za mehanizaciju, plastenike, stajski objekti i tako dalje. I još uvijek imamo ove projekte koji idu preko Svjetske banke, sanacija od poplava, 5 miliona i 800. Dakle, ukupno je to negdje oko 35 miliona maraka i preko ovog ministarstva. Namjerno sam izvukao ove tri projekta, ima još znači, prvo zapošljavanje mladih do 30 godina preko Ministarstva poljoprivrede i preko Ministarstva za izbjegla i raseljena lica. Dakle, sa željom da vas pozovem da aktivno učestvujete u svim tim projektima, da aplicirate na te projekte, da tražimo načina kako, dakle, u svakom od ovih projekata da borci, boračke porodice nađu svoje mjesto. Dakle, mi smo iskazali želju, zahtjev da u ovom prvom zapošljavanju mladih do 30 godina poslodavci poštuju Zakon o pravima boraca, koji kaže da pri zapošljavanju prednost trebaju da imaju boračke kategorije, dakle, pod jednakim uslovima prednost imaju borci. Ovdje su potpuno jednaki uslovi i ovdje zaista, ako poslodavci budu imali, da tako kažem, osjećaja prema ovome, mi ćemo to napraviti. Kad je u pitanju Ministarstvo za pitanja boraca, ja ću se malo duže zadržati ovdje, strateško opredjeljenje Ministarstva i Vlade, to je upisano i u ovim dokumentima i u našem programu rada Vlade i u agendi i ostalim dokumentima, trogodišnjem planu, jeste da dostignuti obim prava boračkih kategorija pojedinačni, dakle, prava se u narednom periodu neće umanjivati, a zajednički ćemo tražiti prostore da vidimo realno koje se tu pozicije mogu povećati. Prije svega, potrebno nam je da boračke kategorije, borci, sagledaju cjelovito naš problem. Ovih 20 godina vrlo često, evo ja sam godinu dana ovdje, vrlo često svako gleda sa svog aspekta. Dakle, samo ličnom, dakle, jedna kategorija gleda samo svoj problem. Ja vam moram reći, dakle, mi imamo obavezu kao ministarstvo federalno da vodimo brigu o 92.000 isplata invalidnina i 5.000 za dobitnike najveći ratnih priznanja. Tu je 50.000 ratnih vojnih invalida i 42.000 porodica poginuli. I 5.000 dobitnika najveći ratnih priznanja. Mjesečno naša obaveza je 26 miliona KM ili godišnje 320 miliona maraka. To su sredstva, odluka Vlade jeste da su to prva sredstva koja se isplaćuju iz budžeta i ona idu na vrijeme, ne kasne, nema zakašnjenja i tako dalje. Pored tih sredstava, dakle, Zakonom o pravima za prijevremeno penzionisanje boračkih kategorija, do novembra prošle godine to pravo iskoristilo 24.000 boraca. I ratni vojni invalida, i demobilisani boraca, i komadanata, i tako dalje. U
novembru i decembru je došlo do značajnog povećanja, pa mi sa 31. decembrom imamo 34 hiljade. Za tu kategoriju vlada federacije je dužna obezbijeti 50% sredstava za penzije. Dakle, to je u prošloj godini bilo još 236 miliona KM, a u ovoj godini će to biti oko 300 miliona. Pola od tih sredstava su prilike za demobilisane borce. I sad, kad zbrojimo 320 za invalidnine i ovih 230 za penzije, to je bilo 550 miliona u prošloj godini. Na to, kad dodamo svi naši kantoni i općine izdvajaju za boračko-invalidsku zaštitu, još nekih 50 miliona, znači ukupno je to 600 miliona maraka. Radi se o značajnim sredstvima za državu Bosnu i Hercegovinu, radi se o našoj obavezi, proistekloj, dakle, govori o žestini agresije na Bosnu i Hercegovinu, o žestini stradanja građana Bosne i Hercegovine, ali isto tako govori o tome da međunarodna zajednica nije pravedno presudila da ima agresor na Bosnu i Hercegovinu. Mi znamo da ima agresor. A da je međunarodna zajednica presudila, onda bi to trebao platiti agresor. Nažalost, to se nije dogodilo i mi to imamo obavezu iz budžeta Bosne i Hercegovine da isplaćuje. To je u proteklom periodu doseglo cifru više od 9 milijardi konvertibilnih maraka. I to je naša obaveza. Ja ovo iznosim vama kao saborcima da imate tu informaciju. To je bila naša obaveza. Na stranu govoriti sad o tome da godišnje jedna država ima ta sredstva pa da ih može upotrijebiti u razvoj. Ali, dakle, ovo je naš prioritet, ovo je naše opredjeljenje, naša obaveza i to će biti naša trajna obaveza i za naredni period, jer mi, dakle, moramo to raditi, to je naš zadatak. Dakle, nekakve osnovne realizovane aktivnosti u ministarstvu u prošloj godini su bile, prije svega smo ove zakone imali obavezu da usklađujemo sa presudama Ustavnog suda. Pored toga pokrenuli smo ove inicijative za izmjene i dopune zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju boraca. Upućena je inicijativa Ministarstva pravde za izmjenu zakona o federalnim ministarstvima. Također sa porodicama šehida i poginulih boraca zajedno smo pripremili jedan prijedlog da izmijenimo jedan zakon koji govori o penzionisanju porodica. Dakle, imamo jednu situaciju da su supruge naših šehida i poginulih boraca koje su imale manje od 45 godina, a njihova djeca izašla iz škole, ostale bez te penzije. Dakle, mislimo da je to nepravda, supruga šehida i supruga šehida, bez obzira na koliko godina ima, želimo da to ispravimo u narednom periodu, uputili smo taj zakon u također izvršili smo izmjenu i dopunu pravilnika o utvrđivanju vojnog invaliditeta. Željeli smo sa Institutom za medicinsko vještačenje da malo relaksiramo tu stvar. Zatekli smo jednu situaciju da je opredjeljenje vlade u prošlom sazivu bilo da se vrši ušteda na borcima. I bilo je opredjeljenje skidaj ratnog vojnog invalida, maksimalno mu skidaj procenat. Dakle, mi smo nekoliko puta pozvali institut i doktore i tražili smo i da znate da smo to javno od njih tražili i da vi ne tražimo da dajete bilo kakve povoljnosti, beneficije ratnim vojnim invalidima, ali od vas ne tražimo ni jedan jedini procenat da skidate invalidima, tražimo da ih realno cijenite, bez obzira koliko će to koštati državu Bosne i Hercegovine. Dakle, pokušavamo, evo, u prošloj godini je bilo 18.800 pregleda, čini mi se da nije bilo više tolikih problema, da smo to malo, da tako kažem, relaksirali, promijenili smo i pravilnik i formiranju i radu revizorskih timova za kontrolu. Zaista smo tu imenovali predstavnike boraca, tu više nisu bili neki ljudi koji čak i nisu bili pripadnici.
Također izvršili usaglašavanje izmjene ugovora i sporazuma o saradnji sa Institutom za medicinsko vještačenje, gdje smo insistirali i tražili da kad institut pregleda ratnog vojnog invalida, mora mu saopštiti ocjenu. U prošlom mandatu institut pregleda i pošalje invalida kući, a on tamo pošalje nalaz i ne zna invalid kako mu je nalaz. To ne može, to po proceduri, znači bilo koji invalid mora dobiti ocjenu instituta i mora dobiti mogućnost da se može žaliti tom institutu. Upravo zbog ovoga mi smo imali otprilike negdje oko 3800 tužbi na Vrhovnom sudu, do sad je realizovano 1500, preko 90% presuda je u korist ratnih vojnih invalida na sljedeći način da se vraćaju u ponovni postupak. Zato što u ovom postupku nisu ispoštovana osnovna načela da čovjek koji je pregledan, da mu se mora saopštiti nalaz i da on može da iskaže svoju ocjenu. Ostvarili smo nekakav partnerski odnos sa predstavnicima boračkih organizacija, svih komponenti za koje smo zaduženi. Ostvaruje se dobra saradnja sa kantonima, sa premijerima i sa ministrima boračkih na svim kantonima. Pokušavamo zajednički rješavati ovo pitanje, jer kad su u pitanju borci, boračko-invalidska zaštita, to je podijeljena nadležnost između kantona i federacije i moramo zajednički rad na tom polju. Ono što smo novo uradili u ministarstvu jeste da smo podržali formiranje fondacije za pružanje pravne pomoći boračkoj kategoriji iz ključnog razloga kojeg i vi znate. Dakle, odjednom je došlo do masovne pojave procesa protiv komandanata i boraca Armije Republike Hrvatske. Po našim podacima, trenutno se vodi više od 150 procesa i jednostavno smo smatrali važnim da ima neko mjesto gdje se borac može prijaviti kad dobije poziv, da se može prijaviti da mu se da pravna pomoć i svaka druga pomoć u tom procesu. Nažalost, opet i vanjski faktori pokušavaju da vještački izbalansiraju broj optužnica protiv komandanata jedne, druge, treće vojne komponente, iako dakle nema nikakvih argumenata. Evo ja ću vam reći, ja sam imao priliku da pogledam te optužnice, one su dakle zasnovane na, bukvalno rekla kazala, nema ni jednog pravog argumenta, ali nažalost ljudi moraju proći kroz te procese i zbog toga smo mi podržali formiranje takve fondacije na državnom nivou sa željom da i federacija i kantoni i općine učestvujemo u toj fondaciji, svi pripadnici, da na jedan vrlo korektan način pomognemo tim našim ljudima u odbrani, jer nije u pitanju odbrana pojedinca, u pitanju je odbrana obraza Armije Republike Bosne i Hercegovine. Dakle, mi smo bili pripadnici armije u kojoj je vrhovni komandant rahmetli Alija Izetbegović jednu od prvih naredbi napisao svim jedinicama, svim komandantima da se moraju poštovati sve ženevske konvencije i da će odgovarati svaki komandant i svaki pripadnik ukoliko ne bude poštovao. Dakle, to je jedna od prvih naredbi koja je poslana svim jedinicama i mi znamo da su ti ljudi procesuirani u toku rata, ali evo, nažalost, zatvaranjem suda u Hagu vraćene su nacionalnim tužilaštvima predmeti i većina tih predmeta je tamo bila pod B i C oznakom, a to znači da nije bilo dovoljno dokaza. Nažalost, ti predmeti su automatski ovdje procesuirani i ti naši ljudi su u vrlo teškom psihičkom stanju, znajući da nisu počinili te stvari, ali im je dakle to prikačeno. Također,
jednu novost koju uvodimo, a to je nova baza podataka i uvezivanje svih podataka o svim borcima sa cijeloj teritoriji federacije, znači u 76 općina, 10 kantona. Ta nova baza će nam omogućiti da to bude prvi korak za pravljenje registra boraca i znamo da su svi tražili da se to napravi. Ovdje nam je veoma važno da ćemo uvezati sve općine, kantone i federaciju i znaćemo šta je ko od pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine dobio, da li od svoje općine, od svog kantona ili od federacije, a time to će nam pomoći da dođemo svi zajedno, a vidim da to i vi radite ovdje, da dođemo do onih stvarno slučajeva do kojih nikad niko nije došao iz razno raznih razloga i tako dalje. U proceduru smo uputili u radnoj verziji dva vrlo interesantna zakona, dakle Zakon o demobilisanim borcima i Zakon o boračkim organizacijama od posebnog interesa. 2008. je Zakon o demobilisanim borcima stavljen van snage i znate zbog onih 150 maraka. To je, dakle, u tom momentu kad je bio donesen zakon, na birovu je bilo negdje oko 60.000. Kad je donesen zakon, ta cifra se popela na 100.000. Taj zakon je koštao 326 miliona maraka. Ta sredstva podijeljena, jedva su se vlade iz toga iščupale, to su bile oni problemi, protesti, pa jedan put je i gorila, činim se, vlada i tako dalje. Dakle, stvorena je obaveza koja nije bila realno moguće, nije bilo moguće pratiti, a s druge strane imali smo nevjerovatan odnos tih naših patriota pod navodnicima, koji su svom privatnom gazdi kazali da odjavi me s posla, da ja mogu od svoje države uzeti 150 maraka, ja ću kod tebe na crno rad, tebi u korist, a da ja od svoje države uzmem. Dakle, nažalost, to je taj rezultat i to je došlo, dovelo da cijeli zakon bude stavljen van snage. Mi sad pokušavamo da vratimo taj zakon o demobilisanim borcima, jer realno imamo tri kategorije koje su možda od svih boraca, evo mi smo ih poredali ove tri kategorije, ako nismo dobro možete i vi nam dati svoje mišljenje, ali demobilisani borac je sad od 45 do 65 godina, koji je bez posla na birovu, dakle djeca prirasla za škole, za fakulteta, a on nema nikakvih prihoda. Ostario, obolio, problemi, ovamo financijski, ovamo zdravstveni, ovamo nema i ustoje sve još borac. Druga kategorija, po nama vrlo teška, je ratni vojni invalidi, isto tako negdje do 60% procenta. S relativno vrlo malim mjesečnim prihodom, sa oboljenjima, sa ranama, a opet sve ovo, 50 godina pristigla djeca i tako dalje, sve to se sastalo. I jedna kategorija koja je vrlo interesantna, koja je u našim zakonu, vjerovatno tad nije bilo dovoljno prepoznat problem, to su dakle djeca bez oba roditelja, šehidska djeca, i nevjerovatno je da dakle, kad izađu iz škole, ostaju bez ikakvih prava. To su posljedice, znači tad u to vrijeme kad smo donosili zakone, najviše se radilo na stipendijama i skoro dosta šehidske djece je imalo stipendije. Ali je jednostavno prošlo kroz zakon da kad završe, kad 26 godina napune, završe školu, nemaju više tih prava u boračko-invalidskoj zaštiti. U međuvremenu se dogodilo, dakle, upravo danas jedan slučaj iz Bugojna. Supruga je 72. godište, borac je poginuo šehid u ratu, majka je, evo, juče preselila, ostalo je dvoje djece, jedno na fakultetu, jedno u srednjoj školi. Dakle, i to ćemo morati u narednom periodu popraviti i zbog toga smo
insistirali u projektima Zavoda za zapošljavanja da prije svega vidimo šta možemo učiniti da zaposlimo šehidsku djecu. Evo ja na svim ovim boračkim sastancima, druženjima, vas da pozivam saborce da se sjetimo šta smo jedan drugom pričali u rovovima. Šta bi oni od nas najviše očekivali, naši bosanski šehidi, poginuli borci, da uradimo za njih. Ja mislim, i vi se toga možete sjetiti, da je prvi put, svaki put bilo, pobrinite se za moju djecu. Dakle, zato evo ja koristim ove prilike, bilo koja da je prilika, dakle, imamo negdje oko 6.500 djece na birovu onaj šehidske, svako radno mjesto koje možemo nekog poslati u penziju, pošaljimo ga u penziju, na njegovo mjesto zaposlimo šehidsko dijete. Ja sam uvjeren da za 3 godine možemo samo u javnom sektoru, od općina, kantona, federacije, javnim preduzećima, da samo koristimo ovu formulu, da umjesto onih koji idu u penziju, možemo šehidsku djecu zaposliti. A onda naravno da idemo dalje na boračku i tako dalje. Također, mi smo, dakle, evo kažem, pored obezbeđivanja ovih redovnih sredstava za tih oko 92.000 korisnika i 5.000 dobitnika najveći ratni priznanja, imali i obavezu da obezbijedimo redovno sredstva za pomoć u liječenju, za rad udruženja, obilježavanje značajnih datuma, pomoć u dženazama i sahranama, izradi spomen obilježja i negdje oko 675.000 svake godine ide za pomoć u stambenom zbrinjavanju boračke kategorije. Dakle, mi imamo tu fondaciju u kojoj je već plasirano preko 20 miliona, godišnje se 1,5 milijuna vraća uz ovih 670 što vlada daje. Dakle, svake godine 2 miliona ide za stambeno zbrinjavanje putem kredita. U prošloj godini smo uspjeli realizovati projekat nabavke i podjela 80 putničkih vozila za ratne vojne invalide prve kategorije, vrijednost također negdje oko 2 miliona maraka. I pored ovih redovnih poslova u okviru federacije, mi smo napravili jednu analizu i jedne posebne kategorije, a to su naši borci povratnici u manji BH entitet. Kad smo napravili tu analizu, dakle, bukvalno vidjeli smo da ti ljudi, konkretno, dakle, u Prijedoru, Kozarcu, gdje su načinjeni najveći, evo tamo i genocidi, i zlodjela, i Srebrenica, i tako dalje, ukoliko mi iz federacije njima ne pomognemo, niko im tamo nemaju nikakvog izvora. Dakle, mi ovdje možemo otići u opštinski biz, u kantonalno ministarstvo, ovdje, ondje, onom svom prijatelju. Dakle, on je prvo je, zna se da je borac, a još pogotovo, dakle, evo, naš prijatelj Dževad u kolicima koji je bio u krajiškoj brigadi. Pa pored njega je otac i majka koji imaju preko 70 godina od narodnog heroja Bešća. I oni su se vratili, žive u Prijedoru. Dakle, mi smo procijenili da je važno da mi pomognemo tim ljudima. Bez pomoći borcima, povratnicima, teško da će biti one Bosne za koliko smo se mi borili. I zato ja isto tako koristim ovu priliku. Znam da Zeničko-Dobojski kanton pomaže za regiju Doboj i povratnicima našim, Teslić, Doboj i ostalo, predložili smo da svaki kanton na neki način pomogne jednoj od regija, ali smo pored toga i mi otvorili nekoliko kancelarija, dakle u Prijedoru, Kotor Varoši, Zvorniku, Srebrenici, Modrići i Foči, otvorili smo ove kancelarije, zaposlili po ugovoru o djelu po jednog borca na njihov prijedlog. I ta kancelarija se zove Kancelarija za pružanje pravne pomoći borcima povratnicima. Ona je u stvari kancelarija za pružanje sve pomoći,
od liječenja i svih ostalih problema, od svesaka djeci u školu, pa jer jednostavno želimo da pomognemo tim ljudima, jer oni su se vratili na svoje ognjište i oni svojim povratkom su pokazali da ima države Bosne i Hercegovine. Mi želimo da je svaki komad države Bosne i Hercegovine svakog našeg građanina. Znači, to je naša poruka i zbog toga smo ove godine zajedno sa predstavnicima boračkih organizacija organizirali obilježavanje Dana nezavisnosti u Kozarcu. Dakle, tamo je bila prepuna sala, djeca su priredila priredbu, sakupili su se dakle, i borci i oni koji to nisu, ali jednostavno je obilježen Dan nezavisnosti naše domovine u takvom jednom mjestu i želimo te projekte da podržimo. I na kraju, dakle, Federalno ministarstvo za boračka pitanja je napravilo jednu analizu da nam iz godine u godinu imamo, dakle, smanjenje broja korisnika, jasno prirodnim putem, dakle, dolazi do toga, i tražili smo od vlade da se počne, da se počnu podržavati projekti u zapošljavanju, samozapošljavanju boračkih kategorija. I prvi put je ove godine otvorena jedna pozicija, pomoć u projektima zapošljavanja boračkih kategorija preko boračkih zadruga. Nadam se da će taj projekat u narednom periodu biti sve značajniji i sve veći, jer želimo da ova sredstva koja se uslovno ne utroše za invalidnine i za druge naknade, da se ona preusmjere u zapošljavanje kompletno boračkih kategorija, znači kako boraca, tako i članova njihovih porodica, i to je taj projekat koji ćemo u narednom periodu maksimalno podržavati, svjesni činjenice da je najveći problem uopšte sad nezaposlenost i koji proizvodi naravno odlazak mladih iz države Bosne i Hercegovine. Na kraju imamo činjenicu da ovolika sredstva koja izdvajamo nisu dovoljna za sve potrebe boračkih kategorija. Imamo veliki broj zahtjeva za povećanje određenih naknada, ali jednostavno zajedno s vama, sa ostalim predstavnicima boračkih kategorija, poredat ćemo te sve zahtjeve i demobilisanih boraca, i ratnih vojnih invalida, i paraplegičara, i porodica poginulih, i svi ostalih, da tako kažem, kategorija. I morat ćemo zajednički rješavati šta su stvarni prioriteti u okviru onoga što imamo, da očuvamo državu Bosnu i Hercegovinu. Dakle, za nju smo se borili, ona nam je bila, da tako kažem, jedan od razloga. Jesmo mi, dakle, branili porodicu, čast i metak, ali smo Boga mi branili i državu Bosnu i Hercegovinu. I zbog toga borci trebaju sagledati ukupan položaj države Bosne i Hercegovine, dati svoj doprinos u njenom razvoju i sagledati to šta se istinski izdvaja za poboljšanje položaja boračke kategorije, ali voditi računa da ne dovedemo u pitanje ono šta ćemo ostaviti narednim generacijama iza nas. Znači, važno je da brinemo i o razvoju države Bosne i Hercegovine. Evo, nadam se da nisam previše potrošio, 45 minuta otprilike sam planirao da bude ovo izlaganje. Dakle, koliko ima pitanja, ja sam vam na raspolaganju. Hvala lijepo.